Lider demokrata Aleksa Bečić optužio je premijera Duška Markovića da stoji iza najvećeg broja napada i akcija koje je Demokratska partija socijalista navodno osmišljavala protiv njegove partije. Zato je još jednom jasno ponovio stav o mogućim pregovorima o rješavanju političke krize u zemlji. Sa takvim čovjekom i njegovim šefom ne bi sjeo za isti sto da mi date svo bogatstvo ovoga svijeta. To na što su oni spremni, to zdravi um ne može ni da pomisli. Pa ćete možda tu i čuti da sam ja sa 4-5 godina iz vrtića napadao Dubrovnik, išao na Štrpce, išao na Bukovicu, išao na Srebrenicu, osmišljavao Oluju. Iako su, kaže, svjesni da će novembarski izbori u 4 opštine biti neregularni, demokrate vjeruju da je dužnost opozicije da sve uradi da dođe do smjene DPS vlasti. Bečić i dalje ne želi da kaže da li će biti predsjednički kandidat naredne godine, ali je siguran da kogod bude bio ispred opozicije, pobjedit će bilo kog kandidata DPS-a, pa i Mila Đukanovića. Kogod bio kandidat DPS-a, to će biti gubitnički kandidat jer će ga ubjedljivo pobijediti narod Crne Gore. Demokrate se zalažu i da se vanredni parlamentarni izbori, predsjednički i lokalni u Podgorici održe istog dana. Predlog je racionalan iz više razloga. Prvo, finansijskih, jer imate milijonske uštede u budžetu. Drugo, političkih, jer kome je to interes da u Crnoj Gori svakih 3 mjeseca imamo izbore? Kome je to interes da drži Crnu Goru u konstantnom vanrednom stanju i političkoj nestabilnosti. Demokratska Crna Gora na izborima u Mojkovcu nastupit će samostalno, a nosilac njihove liste je predsjednik Mojkovačkog odbora Ivan Stanić.